uzvišeni Allah ljudima navodi primjere oko njih koji ukazuju na veličinu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i da je on taj koji zaslužuje da mu se robuje i on je taj kojim se čine ibadeti. Pa kaže uzvišeni Allah, on je zemlju ravnom učinio i na njoj nepomične planine i rijeke stvorio i od svakog ploda po par muško i žensko dao. Allah je stvorio zemlju. Allah je stvoritelj zemlje i nebesa. Pa kaže i učinio je na njoj nepomične planine i rijeke stvorio i od svega i svakog ploda po par muško i žensko dao. On dan zastire noću. To su doista dokazi ljudima koji razmišljaju. Promjena dana i noći, zemlje, planina, rijeke. Pogledajte jedan, pogledajte sklad. Kako je sve u skladu? Zemlja se okreći, ne trese se, rijeke teku, sunce svaki dan izlazi, zalazi. U tome su ajeti, u tome su pouke za one koji razmišljaju, ljudi koji sjede i razmišljaju. Je li moguće da su ove zvijezde i planete i galaksije i kosmos, da je to samo po sebi nastalo? Nemoguće! Je li moguće da je Zemlja sama nastala i ove planine i ova preciznost i ove rijeke? Apsolutno! Stvorio je to sve Allah zbog toga. Mi treba da ga prihvatimo kao gospodara i da mu robujemo i da njemu ibadete činimo. Pa kaže uzvišeni Allah, to su doista dokazi ljudima koji razmišljaju. Pogledajte sad sljedeći dokaz kako Allah dokazuje svoju veličinu. Pa kaže, na zemlji ima predjela koji jedni s drugima graniči. I bašća ima lozom zasađenih, i njiva, i palmi sa više izdanaka i samo s jednim. Iako upijaju jednu te istu vodu, plod nekih činimo ukusnim od drugih. To su doista dokazi ljudima koji pamet imaju. Opet ljudi koji pamet imaju. Kaže uzvišeni Allah, zar ne vidite da imate nekada bašta do bašti? U jednoj bašti niklo ovo, a u drugoj nešto drugo. Istu vodu upijaju jabuka i kruška, ali jabuka bude ovakva, kruška bude onakva, palma bude onakva, maligna bude onakva i tako dalje. A sve se hrani iz vode, ali Allah je dao raznolikost kako bi ukazivalo na njegovu veličinu. U tome su dokazi za one koji razuma imaju, jer je to sve tako stvorio uzvišeni Allah. Pa kaže uzvišeni Allah, nakon toga počinje novi ajet. A ako se čudiš, pa čudo su riječi njihove. Zar ćemo zaista kada zemlja postanemo biti stvoreni ponovo? Oni ne vjeruju gospodara svoga. Na njihovim vratovima bit će sinđiri i oni će stanovnici džehennema biti, u njemu će vječno ostati. Allah Đelešanu kaže Božijem poslaniku, je li se ti čudiš Muhammede što oni ne vjeruju? Allahov poslanik se čudio, nije mogao da vjeruje da Kurešije i ljudi oko njega ne vjeruju. Allahov poslanik došao sa mu'đizama, mjesece popolovio, mnoge druge mu'đize Allahov poslanik poziva ih, pojašnjava im, ne, neći. Allah Đelešanu kaže Božijem poslaniku, pa zar se čudiš ti tome što oni ne vjeruju? Za veće čuđenje je to što oni kažu, zar ćemo mi kada umimo biti ponovo proživljeni? Pa dobro, ko vas je prvi put stvorio? Allah subhanahu wa ta'ala ljude poziva da razmisli, da racionalno pogledaju, pa kaži, ako se čudiš njihovim postupcima, pa čudo su riječi njihove, zar ćemo zaista kada zemlja postanemo biti stvoreni ponovo? Oni ne vjeruju u gospodara svoga. Na njihovim vratima će biti sinđiri i oni će stanovnici džehenneva biti, u njemu će vječno ostati. Zar možemo kad struhnemo, zar možemo ponovo biti proživljeni? La ilaha illallah. Pa ko je stvorio zemlju? Pa ko je stvorio nebesa? Taj koji je stvorio zemlju i nebesa, on će usmrtiti insana. Nakon, znači, što prođe određen period, ljudi će biti ponovo proživljeni. Svi će biti proživljeni i svi će doći polagati račune pred uzvišenim Allahom. Pa kaže uzvišeni Allah na kraju, oni ne vjeruju gospodara svoga, na njihovim vratovima bit će sinđiri i oni će stanovnici džehennema biti, u njemu će vječno ostati. Onaj ko ne vjeruje, a pored njega toliko dokaza racionalnih, nama muslimanima najjači je dokaz, rekao Allah, rekao poslanik.
ali nekome to nije dokaz. Iako je Kur'an najveća mu'điza Allahovog poslanika s aspekta da je ostao i ostaće neizmijenjen do sudnjeg dana, tretira teme koje je nemoguće bilo da je Muhammed a.s. izrekao, pa je Kur'an najveća mu'điza u svakom pogledu. Ali mimo toga, oni koji ne vjeruju u Kur'an, evo vam dokazi oko vas sami. Pogledajte sunce, pogledajte mjesec, pogledajte zemlju. Je li moguće? Je li moguće da je to sve nastalo samo po sebi? Dobro, što danas to ponovo nešto ne nastani? Zašto danas se ne otkrije neka nova zemlja, neki novi kosmos i tako dalje? Sve je to stvorio uzvišeni Allah, a ako ustvrdimo da je On sve stvorio, onda je On naš gospodar. On nas je stvorio s ciljem da njemu robujemo, da vidi kako ćemo se ponašati, On će nas usmrtiti, On će nas proživjeti i njemu ćemo stroge račune polagati. Oni koji ne budu vjerovali, pored toliko jasnih dokaza, Allah Đelešanu kaže, ostaće u džehennemu vječno zbog svog inada, zbog svoje tvrdoglavosti, a ružno je on boravište.